Na 16 fakulteta u Srbiji od naredne školske godine biće povećane školarine. Cene variraju od 380 do oko 1200 evra. Primjera radi, Građevinsko-arhitektonski fakultet na smeru arhitektura podigao je cijenu školarine za 250 evra, te će studenti koji se finansiraju sami godišnje morati da izdvoje preko 1000 evra. Od 27. juna do 1. jula na Univerzitetu u Beogradu polagat će se prijemni ispiti za upis na fakultete, a ove godine, kao i prethodnih, veliko interesovanje vlada za stomatološki fakultet, gde na 240 mjesta do sada ima 535 prijavljenih kandidata. Imamo 535 prijavljenih kandidata za dva dana upisa na 240 mesta. To je tradicionalno, ali nije samo tradicija, već i kvalitet koji stomatološki fakultet iz godine u godinu uzdiže. Ove godine vlada Srbije na predlog Ministarstva prosvete i Ministarstva finansija donijela je odluku da bude 40 mjesta više za studente koji upisuju prvu godinu akademskih, integrisanih i strukovnih studija. Postoje dva modela kako možete upisati naš fakultet, ili polagati samo matematiku ili polagati matematiku i opštu informisanost. Ukoliko se kandidat odluči za polaganje matematike i opšte informisanosti, 60% učinka nosi matematika, a 40% nosi opšte informisanost. Obezbeđeno je i više od 18.000 budžetskih mjesta za sve buduće brucuše, što je za 40 mjesta više nego prethodne akademske godine. Za studente strukovnih studija koji upisuju master studije obezbeđeno je 119 budžetskih mesta, što je također prvi put u našoj državi, kako studenti koji studiraju na strukovnim studijama su imali obezbeđena mesta samo na osnovnim studijama. Jedine od najnižih školarina su u Novom Pazaru, gde na državnom univerzitetu neće biti mijenjane cene, a one iznose od 420 do oko 500 evra. Za Sahar televiziju iz Srbije, Slaven Dimitrić.